Ovogodišnje radničke sportske igre Svrljig 2014 počele su sinoć turnirom u malom fudbalu, koji je zbog lošeg vremena umesto na sportskom centru Pastirište održan u balon sali. Ovo je tradicionalna manifestacija koju svake godine tokom leta organizuje povereništvo samostalnog sindikata u Svrljigu. Radničke igre otvorio je Dobrivoje Stojanović, poverenik povereništva Saveza samostalnih sindikata. On je rekao da ovogodišnje igre, osim druženja, imaju još jednu vrlo važnu karakteristiku, a to je humanost. Cilj radničkih sportskih igara do sada je bio druženje. Ove radničke sportske igre imaju i još jedan dodatni karakter, a to je humanitarni karakter. To jest, moramo da se osvrnemo na ono što nas je zadesilo i da našim kolegama pomognemo. Prva utakmica na ovogodišnjem turniru odigrana je između prošlogodišnjeg pobednika ekipe Tref Formađo i ekipe opštine Svrljig. Prošlogodišnji pobednici turnira odneli su ubedljivu pobedu i u prvom ovogodišnjem susretu savladavši ekipu opštine rezultatom 6:2. Druga utakmica odigrana je između ekipa Min Div 1 i osnovne škole, a završena je rezultatom 5:1. Večerašnja utakmica radničkih sportskih igara počinju u 20 časova susretom između ekipa javno-komunalno stambeno preduzeće Kupidon i Niške mlekare. Druga utakmica igraće se u 20 sati i 40 minuta između ekipa Min Div 1 i Min Div Betonski Pragovi.